U subotu su karatisti šampiona učestvovali na turniru Grand Prix Montenegro Herceg Novom, osvojivši 4 medalje, dok su dan kasnije u Kotoru pokazali potpunu dominaciju okitivši se sa 19 medalja. Sjajnim nastupom svojih takmičara trener Goran Božić bio je i više nego zadovoljen. U subotu smo bili na turniru u Herceg Novom, imali smo 4 takmičara, svo 4 se vratilo sa medaljama, da bi u Kotoru nastupali sa 13 takmičara i ponekom duplom kategorijom i ukupno smo osvojili juče 19 medalja, od čega 7 zlatnih, 8 srebrnih i 4 bronzane. Moram da istaknem da smo od 26 ekipa zauzeli u generalnom plasmanu peto mjesto, a naša takmičarka Dejana Blečić proglašena je za najbolju takmičarku na turniru. Božić kaže da njegovi karatisti vrijedno treniraju, pa ovako dobar rezultat se mogao očekivati. Dobro radimo, djeca su nam vrijedna, pametna, dolaze redovno na treninzima i zašto da ne očekivati dobar rezultat. I prošle godine smo isto imali jednu od najuspješnijih sezona i što se tiče ova dva turnira posebno. Sezona je krenula početkom septembra, a takmičari šampiona imali su nastupe na nekoliko turnira. Tačno, prije mjesec dana počela je sezona s tim što je svakog vikenda bio po neki turnir. Prvo je krenulo turnir u Zeti, tu smo osvojili 5 medalja, zatim je turnir Kup šampiona koji organizuje karate klub Omladinac Podgorice, uzeli smo 3 medalje, pa smo imali 2 takmičara na državnom prvenstvu za kadete, jedan nam takmičar isto uzeo medalju, da bi prije 15 dana karate klub Onogošt u sjajnoj organizaciji održao turnir. Tu smo nastupili isto sa dosta takmičara i osvojili 14 medalja. Za karate klub šampion nema puno vremena za odmor, već za vikend će nastupiti na turniru u Kolašinu, a do kraja godine učestvovat će na još 3 takmičenja.